Dobroveče. Gledate Dnevnik Gradske radiotelevizije. Na početku, vijesti u znaku kojih protiče dan. Ukoliko vlast ne ispuni 17 uslova za održavanje popisa, iz Demokratske partije socijalista najavljuju da će ga bojkotovati. Traže da se popis odloži za najmanje 6 mjeseci. Dok ambasadori Kvinte ponavljaju da očekuju proevropsku novu vladu, iz opozicije poručuju da će kontrolisati partije bivšeg DF-a, što je bio strateški cilj Aleksandra Vučića. Zabrinjava što je u Crnoj Gori stopa mortaliteta od karcinoma dojke visoko iznad evropskog prosjeka, upozoravaju stručnjaci za gradsku, apeluju na uvođenje sistema skrininga u čitavoj državi. Tokom rasprave o rebalansu budžeta glavnog grada, pale međusobne optužbe odbornika vlasti i opozicije za partijsko zapošljavanje preko ugovora o djelu. Nema ni osnovnih formalno-pravnih uslova za održavanje popisa od 1. do 15. novembra i treba ga odložiti za najmanje 6 mjeseci, saopštili su iz najjače opozicione stranke Demokratske partije socijalista. Vršilac dužnosti šefa stranke Danijel Živković poručio je da će, ukoliko vlast ne ispuni 17 njihovih zahtjeva, DPS bojkotovati popis. Vlada u tehničkom mandatu ne može obezbijediti demokratski popis kao ni objektivne rezultate, ističe Živković. Naglašava da DPS nije protiv popisa i navodi jasne zahtjeve za njegovo sprovođenje. 1. Odlaganje popisa stanovništva za period od najmanje 6 mjeseci, odnosno dok se ne steknu svi formalno-pravni, administrativni i tehničko-bezbjednostni uslovi za uspješno sprovođenje popisa. 2. Zatražiti ocjenu ustavnosti zakona o popisu stanovništva, domaćinstava i stanova, te izvršiti njegovo usklađivanje sa drugim pravnim aktima Crne Gore. 3. Ispunjavanje preporuka Evropske komisije Ujedinjenih nacija za Evropu. U skladu sa preporukom 77 jasno je propisano da se popis ne održava u vremenu političkih ili socijalnih nestabilnosti. DPS traži izradu podzakonskih akata, realizaciju preduslova za obuku popisivača, pripremanje kompletne statističko-tehničke dokumentacije, donošenje jasnog stava o neophodnom broju popisivača, uvođenje obaveznog internog i eksternog monitoringa, učešće predstavnika opozicije, ponovno štampanje popisnih listića uz interni i eksterni monitoring, hitnu zaštitu građana od političkog uticaja, učešće Agencije za zaštitu ličnih podataka, te kreiranje softverskog rješenja koje omogućava digitalni unos podataka na licu mjesta, ali i njihovu provjeru. U slučaju da nadležne državne institucije nastave da i dalje zanemaruju sve navedene nedostatke, ne pristupe ispunjavanju navedenih uslova i ne donesu odluku o odlaganju samog popisa, predsjedništvo Demokratske partije socijalista na danas održanoj sjednici, ukoliko ne budu ispunjeni uslovi koje smo od sada naveli za praćenje vjerodostojnosti i uvida u podatke koje se budu prikupljali na terenu, će predložiti glavnom odboru bojkot popisa. Bojkot je mjera odnosa prema onima koji na silu žele da sprovedu popis u ambijentu koji nije regularan, poručio je Živković. Iz Demokratske partije socijalista je ranije danas saopšteno da su njihovi i čelnici socijaldemokrata i liberalne partije juče u Podgorici razgovarali sa ambasadorima Sjedinjenih američkih država, Njemačke, Velike Britanije i Italije, kao i predstavnicima ambasade Francuske i delegacije Evropske unije u Crnoj Gori. Navode da su ambasadorima ukazali da, osim brojnih logističko-organizacionih propusta nadležnih u pripremi popisa, zbog nefunkcionalnosti institucije i produbljene polarizacije društva, nema stabilnog ambijenta da se on održi. Mi smo ih upoznali sa svim ovim manjkavostima koje se odnose na proces pripreme i sprovođenja popisa i na kraju se saglasili da je očigledno da ne postoje tehnički uslovi ili tehnička pripremljenost državnih institucija da bi se ovaj popis sproveo. A kada govorimo o formiranju vlade, njihov stav je bio jasan da se stav o formiranju vlade koja treba da ima jasnu euroatlantsku integraciju apsolutno nije promijenio i da na osnovu onoga što smo mi mogli zaključiti iz njihovog odgovora da ovaj format vlasti, govorimo o našim stavovima i našim zaključcima, apsolutno nije prihvatljiv međunarodnoj zajednici. Uprava za statistiku Monstat reagovala je povodom navoda koje je sinoć u emisiji Usred srijede Gradske radiotelevizije iznio poslanik socijaldemokrata Nikola Zirojević. Reagovanje prenosimo u cjelini.
Direktor Uprave za statistiku Miroslav Pejović nije član niti kadar političkih partija, te su apsolutno netačne tvrdnje predstavnika socijaldemokrata u emisiji Usred srijede na gradskoj televiziji. Ovakvim neodgovornim tvrdnjama pojedinaca samo se pokazuje da direktor ove institucije uspjeva Monstatu da obezbijedi profesionalnu nezavisnost od političkih uticaja, što je očigledno najteže za one koji su navikli isključivo na partijske kadrove. Nije prvi put da direktora Monstata žele politički obilježiti obmanama koje se plasiraju u javnosti, samo što se mijenjaju nazivi partija u zavisnosti ko saopštava. Cilj je da se pokuša etiketirati neko ko je isključivo čovjek struke i profesionalizma, posebno ponosan na to što politički nikom ne pripada. Pozivamo aktere širenja dezinformacija da se suzdrže od netačnih i neodgovornih tvrdnji, jer će u suprotnom imati priliku da ih pokazuju pred nadležnim organima. Pejović je izabran za direktora na javnom konkursu 2022. godine. Kvalifikacije koje su ga preporučile u odabiru za to odgovorno mjesto isključivo su rezultat njegovog dosadašnjeg radnog angažmana u Monstatu, s obzirom da je u ovoj instituciji počeo da radi 2008. i prošao kroz sve faze procesa proizvodnje zvanične statistike. Profesionalno iskustvo sticao je kroz stažiranja u Eurostatu i statistici Poljske, te tim iskustvom i znanjem doprinosi ostvarivanju rezultata u proizvodnji zvanične statistike, oslanjajući se na savremene evropske trendove. Novu vladu će kontrolisati partije bivšeg Demokratskog fronta, što je bila želja, ideja i strateška namjera srpskog lidera Aleksandra Vučića, kazao je predsjednik Liberalne partije Vatroslav Belan. On je u presingu na Gradskoj ocijenio da se mandatar Milojko Spajić odlučio za koaliciju sa bivšim DF-om kao opcijom koja je bliska zvaničnom Beogradu. Iako još nije definitivno, Crna Gora će vjerovatno dobiti prorusku vladu Vučićevog sveta, smatra Belan. Vidim jutros da gospodin Spajić kazao da su se bazične stvari postavile, da je sljedeći korak sporazum i definisanje sporazuma. Dakle, oni su tu vrlo blizu i stvar ide u tom pravcu. Za mene, za Liberalnu partiju, vrlo jasnom pravcu. Nažalost, po Crnu Goru u negativnom smislu. Na kraju je pobjedio potpredsjednik PES-a, predsjednik države gospodin Milatović, jer vlada se kreira onako kako je gospodin Milatović od početka insistirao. Što znači da je gospodin Spajić Crnoj Gori izgubio vrijeme. Iako je Zapad i dalje zainteresovan da Crna Gora bude prva naredna članica Evropske unije, sa ovakvim sastavom vlade to neće biti moguće, uvjeren je Belan. Liberalna partija i politički krug koji pripadamo, politološki krug, a to je građanski, sekularni, evropski, antifašistički krug, treba da prihvati kao činjenično stanje i u odnosu na to da kreiramo naše buduće politike i aktivnosti i da se dugoročno borimo da ono što su ideje građanske Crne Gore, evropske Crne Gore, što prije vratimo na agendu, na agendu u Crnoj Gori, a i na ključnim adresama kod naših partnera i prijatelja u Zapadnoj Evropi. Velikosrpska propaganda uoči popisa u Crnoj Gori smatra podsjeća na 90. i navodi da se, kako kaže, karikaturalne osobe kao što je srpski istoričar Aleksandar Raković moraju shvatiti ozbiljno. Ali se ono što se izgovori s njihove strane i što izađe iz tih emisija se na kraju realizuje. A gospodin Raković je jasno kazao, cilj je ujedinjenje Republike Srpske, Crne Gore i Srbije. Stvara se pogodno tle da bi se realizovao plan. Da se Crna Gora iz evropskog svijeta, iz evropske orbite, iz NATO izvuče i vrati matici. Popis u Crnoj Gori nije, kao što bi trebalo, statističko i tehničko pitanje i proći će još mnogo godina dok se to ne promijeni, poručio je Belan. Prema trenutno raspoloživim informacijama, nema crnogorskih državljana među stradalima i povrijeđenima u Izraelu, saopšteno je iz Ministarstva vanjskih poslova. Navode da je njihov krizni tim u stalnom kontaktu sa konzulatom u Tel Avivu, kao i državljanima koji su ostali u Izraelu nakon evakuacijonog leta prije dva dana avionom TU Montenegra. Dodaju da im se za sada javilo 19 državljana, od čega je 17 izrazilo želju da se vrati u Crnu Goru. Pošto su u različitim krajevima Izraela, krizni tim im, kako je saopšteno, pomaže u pronalaženju najsigurnijeg načina za povratak.
U ministarstvu naglašavaju da vazdušni prostor nije zatvoren i da se sa aerodroma u Tel Avivu i dalje leti prema više destinacija. Ističu i da, s obzirom da za pojedine letove nije jednostavno naći kartu zbog velikog interesovanja, pomažu u obezbeđivanju mjesta na postojećim letovima. A da će vlada pomoći crnogorskim građanima koji su ostali u Izraelu, uvjerava i premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović. Što se male Crne Gore tiče, ako bude bilo potrebe vezano i za naše građane, ostalo ih je nekoliko, oni su u konstantnoj, neki od njih su u konstantnoj komunikaciji sa konzulatom. Prvo, mi smo spremni da im pružimo logistiku da dođu do aviokarata onih aviokompanija koji vrše transfere trenutno iz Tel Aviva, a ukoliko broj bude zaista ili ukoliko situacija se bude narušila, za što svi navijamo da se ne desi, svi navijamo za deeskalaciju i normalizaciju odnosa i naravno za mir. Ako bude bilo potrebe, država će ponovo intervenisati i sve da se radi o jednom građaninom Crne Gore, mi ćemo izlaziti u susret. Podgoričanka Katarina Baćović osumnjičena da je dio kriminalne grupe koja je iskopala tunel od stana u Njegoševoj ulici do depoa Višeg suda u Podgorici, uhapšena je danas poslije podne po nalogu Osnovnog državnog tužilaštva. Pobjedi je nezvanično rečeno da je ona locirana u jednom stanu u Podgorici. Mjesec nakon otkrivanja tunela uhapšena je samo jedna osoba, podgoričanin Predrag Mirotić, zbog sumnje da je izvršio krivična djela kriminalno udruživanje, teška krađa i sprječavanje dokazivanja putem pomaganja. Još se traga za identifikovanim kopačima tunela. Crna Gora više od decenije nema snažno i uticajno novinarsko samoregulatorno tijelo, koje je neophodno na putu države ka Evropskoj uniji. Poručeno je sa panel diskusije Instituta za medije. Iz nadležnog resora ističu da su u pripremi tri nova medijska zakona koja bi mogla pomoći u rješavanju tog problema. Oštre partijske borbe nakon 2006. godine dovele su do sve većih sukoba i manjka dijaloga u društvu i među medijima, dok, kako je naglašeno, lični interesi i različite uređivačke politike ne smiju biti prepreka da se usaglase etički novinarski standardi. U poplavi novih platformi, instant portala koji više služe za manipulacije, odnosno za informacije i koji nastaju iz razloga koji su svima koji prate medijsku scenu dovoljno poznati, a to je prije svega diskreditacija političkih oponenata. Potrebno je da postoji ta jedna jasna razlika između njih i medija. Krajnje je vrijeme da se ostave po strani razlozi koji su podijelili jedinstveno samoregulativno tijelo prije 12 godina, ističe direktorica televizije Sonja Drobac i dodaje da je ono neophodno Crnoj Gori. Mnogo se promijenila situacija od pre 11 i 12 godina. Problemi ne da su ostali, nego su postali mnogo veći. Mi imamo ljude koji su autoriteti i koji su dio rješenja. U pripremi su tri nova medijska zakona, dodaje Rudović, koja bi mogla pomoći. Mjera koja se nalazi u medijskoj strategiji, a koja se indirektno tiče ove teme. Ta mjera podrazumijeva formiranje mreže za borbu protiv dezinformacije i govora mržnje, koja treba također da bude da potencijalno preraste u jednu sasvim nezavisnu instituciju i novu instituciju u Crnoj Gori. Ajde da kažem, neformalnu mrežu za borbu protiv dezinformacije imamo. DFC to radi, CGO to radi, CDT to radi. To su prve tri, recimo, nevladine organizacije ili institucije koje su mi pale na pamet. Znači, mi tu mrežu već imamo. Pitanje je što radimo sa njihovim nalazima. Svatate, isto je to. Mi samo regulaciju imamo na neki način. Pitanje je što radimo s tim. Kao društvo, kao država, kao zajednica. Rudović ističe da je od 180 aktivnih medija u Crnoj Gori svega 15 u mehanizmu samoregulacije, što, kako dodaje, ukazuje da nema interesovanja da ono zaživi. Crna Gora nije spremna da do 2030. uđe u Evropsku uniju, ocijenila je predsjednica Crnogorske panevropske unije Gordana Đurović.
Ona je na dvodnevnoj konferenciji o ekonomiji u Budvi poručila da se regionalni pristup vratio na velika vrata. Sa skupa je poručeno da zemlje regiona očekuje veliki posao na ekonomskom planu, kao i da zabrinjava što se dovoljno novca ne povlači iz evropskih fondova. Podrška građana Crne Gore za ulazak u Evropsku uniju je rekordna i najveća u regionu. Ključni razlog je želja stanovništva za boljim životom. No, postavlja se pitanje da li smo spremni za taj put. Sada kada se Evropska unija mnogo više okreće prema regionu, postavlja se naravno i pitanje što smo mi uradili, gdje smo stigli, koje su prepreke da se mi tim otvorenim prozorima ili vratima pokušamo ispeti i ubrzati taj svoj put ka Evropskoj uniji. Procjene su da ćemo do 2030. godine postati dio evropske porodice. I dok se u Crnoj Gori taj datum smatra nerealnim, u Srbiji vjeruju da je ostvariv. Ambiciozno, optimistično, realno uz puno posla i bolnih odluka i bolnog posla. Mislim da imamo jako mnogo zadatka. Mislim da moramo da sačuvamo optimizam za proces. Mislim da ne možemo da kažemo mi ćemo da se pobunimo, mi smo toliko investirali, mi hoćemo prije 2030. Mislim da mi stvarno nismo spremni. Đurović kaže da se budžet Evropske unije mora povećati. Mišljenje je da Crna Gora ima najstroža pravila državne pomoći u regionu, a zabrinjava je i slabo povlačenje novca iz EU fondova. Oslabili smo svoje administrativne kapacitete, pa ne povlačimo dovoljno sredstva. Znači, još uvijek se pokrivamo da su nam dozvolili prenamjenu. Ako ističe rok da nešto ne potrošimo, blagovremeno ne povučemo, onda se nam dozvoljavaju da to prebacimo negdje drugo gdje ima nešto živo, slično, što se troši, da se ne bi pare vratili. Vrlo nepopularno na 80% podrške govoriti o tome da nama evropski novci ne trebaju ili još gore da ne znamo da ih povučemo. Nova politika proširenja Evropske unije nije slučajna, smatra Goran Svilanović, bivši generalni sekretar Regionalnog savjeta za saradnju. Mišljenja je da je rat u Ukrajini regionu otvorio vrata Evropske unije. O pridruživanju se razgovara zbog rata, a ne zbog uspeha naših vlada, jedne u kojoj sam ja bio, druge u kojoj je Gordana bila, u procesu pridruživanja. Nego zbog tog rata se razgovara, čekaj da pogledamo ovaj Balkan. Hoćemo li nešto da pomerimo? Zato što želimo i Ukrajinu, zato što želimo Moldaviju. Zato što Moldaviju, zato što želimo Gruziju. Potpuno drugačije se razmišlja nego do juče. Osim o Evropskoj uniji, na dvodnevnoj konferenciji govorilo se o zelenoj ekonomiji, inovacijama, ali i položaju privrede u današnjim vremenima. Region. Države Zapadnog Balkana što prije treba uključiti u Evropsku uniju, kako bi se spriječili budući konflikti, ocijenio je profesor univerziteta u Gracu Florian Biber. On je za N1 istakao da postoje dokazi da je Srbija umiješana u teroristički napad na sjeveru Kosova i da je odgovoran srpski lider Aleksandar Vučić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić već dugo nije dio rješenja, već problema. Navodi Biber i dodaje da je napad na Kosovu 24. septembra najozbiljniji do sada. Događaj na sever Kosovo i napad, oružani napad tih kriminalna grupa nije bio moguće i da ima dosta dokaza da ipak država Srbije umešana u to. Znači, ako, naravno, to treba da istražiti, da bude jasno pitanje odgovornost, ali ako se potvrdi da Srbija je odgovorna za taj napad ili da li je pomogla ili da li je omogućavala, onda je teško shvatiti zašto ne bi bilo neki sankcije. Ipak je to bio jedan jako opasan događaj, ne samo za Kosovo, nego za celu regiju. To što Beograd proglašava herojima one koji su izveli teroristički napad je neprihvatljivo, ističe Biber. Oni koji su odgovorni za taj napad su iz okruženja predsjednika, znači nisu to nekih nevladina organizacije itd. I također da ako se gleda tumačenje događaja sa strane predsjednika i također sa strane medije koji su pod kontrolom predsjednika i vladajuće stranke koje pokušavaju da pretvori oni u heroj, mislim, to je isto kao da neko u Gaza pretvori oni napadači u heroj koji pucaju na ljudi.
Evropska unija mora da pokaže da vidi šta se dogodilo na Kosovu, jer sukob ne može biti riješen ukoliko se o njemu otvoreno ne razgovara, zaključuje Biber. Svijet. Sukob Izraela i Hamasa ušao je u šesti dan. Prema podacima s obje strane, poginulo je više od 2000 ljudi. Izrael danas formira vladu jedinstva, a premijer Netanjahu poručuje da će Hamas biti tretiran kao ISIS. Ruski lider Vladimir Putin posjetio je Kirgistan, što je njegov prvi javnosti poznati izlazak iz Rusije, otkako je Međunarodni krivični sud izdao nalog za njegovo hapšenje. Rat u pojasu Gaze odnosi nove žrtve. Tokom današnjeg izraelskog bombardovanja ubijen je najmanje 151 Palestinac, javljaju palestinski mediji koji tvrde da napadi traju satima bez prestanka. Osim bombi, izraelski avioni izbacaju i letke iznad sjeverne Gaze, poručujući stanovnicima da se odmah evakuišu i krenu u poznata skloništa, prenosi Al Jazeera. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu je na zajedničkoj preskonferenciji sa američkim državnim sekretarom Antony Blinkenom kazao da je Hamas čisto zlo. Biden je bio u pravu kada je to nazvao čistim zlom. Hamas će biti tretiran kao ISIS. Treba ih izbaciti iz zajednice naroda. Ovo je vrijeme koje moramo stajati uspravno, ujedinjeni protiv zla. Podršku Izraelu daje i Njemačka. Kancelar Olaf Scholz najavio je zabranu podrške Hamasu u Njemačkoj, kao i zabranu organizacije Sami Down, koja stalno poziva na antisemitske proteste. Najoštrije osuđujemo nasilje terorista. Izrael ima međunarodnim pravom zajamčeno pravo odbraniti svoje građane i građanke od ovog barbarskog naroda. Pitanje sigurnosti Izraela bilo je i ostalo pitanje od nacionalnog interesa za Njemačku. Predsjednik Rusije Vladimir Putin posjetio je Kirgistan, što je njegovo prvo poznato putovanje u inostranstvo otkako je Međunarodni krivični sud izdao nalog za njegovo hapšenje pod sumnjom da je ilegalno deportovao stotine djece iz Ukrajine. Putin je rijetko napuštao Rusiju od početka agresije na Ukrajinu krajem februara 2022. Ponovo domaće teme. Ministarstvo zdravlja pridružilo se akciji Stop inflaciji tako što je sa predstavnicima Montefarma i privatnim apotekama definisalo antiinflacionu korpu, saopštio je na sjednici vlade u tehničkom mandatu resorni ministar Dragoslav Šćekić. Akcija počinje u ponedjeljak i trajaće do kraja mjeseca. Antiinflacionu korpu čine ljekovi protiv kašlja i prehlade, multivitamini za djecu, odrasle i trudnice, probiotici za djecu i odrasle, hrana i oprema za bebe. Tako su u antiinflacionoj korpi, između ostalih lijekovi poput kardiopirina, andola, rapidola S, blokmaksa, paracetamola, snupa, kafetina, kolda, pikovit sirupa, imunocinka za djecu, bulardije, kao i hrana za bebe i drugi proizvodi. U akciji će učestvovati 170 apoteka. Stopa mortaliteta od karcinoma dojke prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije u Crnoj Gori iznosi 23,5% iznad evropskog prosjeka, upozorava specijalista socijalne medicine dr. Kavilnerina Ramčilović. Neophodno je, ističe, uvesti sistem skrininga u čitavoj državi kako bi se na vrijeme omogućilo pravovremeno liječenje. Na preventivne preglede se dodaje čeka do 3 mjeseca. Ružičasti oktobar se širom svijeta obilježava kao mjesec borbe protiv karcinoma dojke. Ipak, kako navodi doktorka Ramčilović, preventivni pregledi dostupni su tokom čitave godine. I ako termin ne bude obezbijeđen tokom oktobra, naravno mi možemo i u okviru našeg sistema zakazati pregled ili ultrazvučni ili mamografski u skladu sa godinama. Tako da bitno je samo da razmišljamo o tome, o svom zdravlju i da se zakaže termin kako bi se, ukoliko postoji problem i u nekoj najmanjoj mogućoj fazi, otkrio na vrijeme. Uz pravovremenu dijagnozu i odgovarajuće liječenje, karcinom dojke izlječiv je u 90% slučajeva, objašnjava Ramčilović, zbog čega preventivni pregled treba obaviti minimum jednom godišnje. Na ultrazvučni pregled do 3 mjeseca, a na mamografski pregled do mjesec dana. Znači, ono što je najbitnije jeste da je potrebno da žena ode kod izabranog doktora svoga, da uzme uput i da se javi medicinskoj sestri u Centru za radiologiju u Domu zdravlja na Starom aerodromu. Svakako, što prije ode kod svog izabranog doktora, to će njoj preventivni pregled biti prije i zakazan. Zabrinjava podatak da je Crna Gora u samom vrhu po stopi mortaliteta od karcinoma dojke, kaže Ramčilović.
Veoma je ozbiljna situacija, ali za razliku od razvijenih zemalja gdje je njima stopa smrtnosti niža, oni imaju razvijene screening programe, uspostavljene, djelotvorne i njihov cilj je, kao i naš naravno, da se smanji stopa smrtnosti. Znači, ono što je bitno naglasiti jeste da se tim screening metodama otkriva bolest u ranoj fazi. To se dešava i u svijetu, žene obolijevaju i u čitavom svijetu, ali kada se otkrije bolest na vrijeme, mogućnost izlječenja je veća, a samim tim se smanjuje i smrtnost. Znači, kod nas je bitno da se sistemski riješi situacija, da se screening program uspostavi na čitavoj teritoriji Crne Gore. Za onkološke pacijente obezbijeđena je najsavremenija i pravovremena terapija, ali je, zaključuje Ramčilović, sistem neophodno dodatno unaprijediti. Nadležni što prije moraju da se posvete promociji zdrave ishrane i otvore specijalističke ambulante širom Crne Gore, ocijenila je doktorka Snežana Barjaktarović-Labović iz specijalističke ambulante za poremećaje ishrane. Ona je u emisiji Lice Podgorice ocijenila da je Crnoj Gori potreban stručan kadar koji će građane usmjeravati ka zdravim stilovima života. Statistika upozorava da je krajnje vrijeme za prevenciju kardiovaskularnih bolesti nastalih uglavnom nepravilnom ishranom, navode stručnjaci. Preko 65% ljudi od umrlih je upravo umrlo zbog posljedica hroničnih nezaraznih bolesti, dominantno kardiovaskularnih bolesti. I prosto obzirom da te bolesti spuštaju granicu kada je u pitanju, nekada su to bile oboljenja karakteristična za stariju populaciju, za adulte, međutim danas imamo veliki broj poremećaja zdravlja iz te grupe u mlađim populacijama. Samo jedan od roditelja gojazne djece priznaje taj problem, a s druge strane veliki broj djece je neuhranjeno. Roditelji moraju znati da oni džabe pričaju deci kako treba se ponašati. Ono što deca usvajaju je ono kako se mi ponašamo. Deca gledaju šta mi radimo. I zato je idealno ako smo u skladu sa sobom. Ako se ponašamo onako kako decu učimo, onda neće biti nikakvih problema. Barjaktarović-Labović ističe važnost zdrave ishrane i poziva građane da dođu u specijalističku ambulantu sa uputom izabranog ljekara kako bi dobili nutricionističke savjete. Ta ambulanta, koja dvije decenije radi u okviru Instituta za javno zdravlje, u ponedjeljak će organizovati manifestaciju povodom Svjetskog dana hrane. Odbornici Skupštine glavnog grada raspravljali su o rebalansu budžeta za ovu godinu, kojim bi on bio umanjen za oko 880.000. Na sjednici koja će biti nastavljena sutra, vlast i opozicija razmijenile su optužbe za partijsko zapošljavanje preko ugovora o djelu. Rebalans rekordnog ovogodišnjeg budžeta, kako je naglašeno, radi se zbog usklađivanja, odnosno rasta zarada zaposlenih u glavnom gradu. Drugi razlog je što je skoro 10 miliona eura više od planiranog novca prenešeno u ovu godinu. Planiran je početni depozit bio u iznosu od 11,2 miliona eura, a isti je realizovan u iznosu od 20,917 miliona ili 9 miliona 717 hiljada više u odnosu na prvobitni plan. Treći razlog je promjena dinamike povlačenja sredstva usled promjene dinamike realizacije pojedinih komponenti za projekat sakupljanje i prečišćavanje otpadnih voda u Podgorici. Zbog kašnjenja konačnog nacrta idejnog glavnog projekta planirano povlačenje sredstva nije moguće realizovati u planiranom iznosu u tekućoj godini. Iz DPS-a poručuju da je budžet značajno manji u odnosu na prvobitni plan, a sporni su im i ugovori o djelu. Ako uzmem u obzir da su prenijeta sredstva, dakle sredstva koja su već naplaćena u prethodnoj godini, a nisu utrošena, uvećana još za 8 miliona eura, onda dolazimo do toga da tih sredstava nije bilo, ovaj bi budžet bio još manji za 8 miliona eura. Zbog čega se zasnivaju ugovori o djelu? Za ona radna mjesta koja se već nalaze u sistematizaciji radnih mjesta, postoje zaposleni koji vrše te poslove, a onda dovodite ljude koji su nekvalifikovani te poslove da obavljaju, uvećani dakle trošak po ovom osnovu za 115.000 eura. Reagovao je zamjenik gradonačelnice Danilo Šaranović, koji tvrdi da je nova vlast za 6 mjeseci zaposlila samo 3 osobe.
vaša administracija sam tokom prošle godine do momenta preuzimanja vlasti od strane nove gradske uprave zaposlila 520 lica. 520 lica. 520 lica. I zbog čega ugovor je odjel? Zbog toga što vaši ljudi, pošto kažete da ovdje rade članovi nekih predsjedništva i tome slično, to je dokaz da je većina tih ljudi koje ste zapošljavali nisu bili ljudi koji su sposobni da rade u javnom interesu, već isključivo u partijsku, jer su sada pretežno na bolovanju. Iz opozicije navode da nova vlast mjesecima ništa nije uradila povodom gradnje kolektora, zbog čega će, kako kažu, budžet biti oštećen za nekoliko miliona eura. Špadjer je kazao da idejni i glavni projekat kasne zato što prethodna uprava nije završila posao na vrijeme. Završena je i druga faza izgradnje Park šume Zlatica u naselju Murtovina, gdje je danas organizovan sportski dan. Novi parkovi, kako navode posjetioci manifestacije, Podgorici su potrebni zbog kvalitetnijeg odrastanja djece. Novi park, nova inicijativa, nova investicija glavnog grada. Moj prvi utisak je zaista izvanredan. Radi se o velikoj, vrlo zahtjevnoj površini koja još ima uslova da se dorađuje, ali vjerujem da će ovo biti izuzetan kutak za sve građane, pogotovo mališane ovog dijela grada. Ja jako volim da provodim vremena u parku i najviše od svega u parku me volim kada ima puno djece i puno drugara da bismo se zabavili. To su treninzi koji nas forsiraju da budemo bolji. Ja ih baš volim. Volim kada učimo neke nove kate. U Crnogorskom narodnom pozorištu počele su probe za obnovu predstave Posjeta nastale tokom 2020. godine, a koja zbog pandemije koronavirusa nije mogla biti izvedena pred publikom. Po motivima drame Posjeta stare dame Friedricha Dürrenmata predstavu je režirao Aleksandar Morfov. U okolnostima pandemije autorski tim uspio je da producira novu predstavu novembra 2020. godine. Održana je predpremijera, ali ne i premijera, pred publikom uslijed ograničavajućih epidemioloških mjera. Tri godine kasnije iz Crnogorskog narodnog pozorišta najavljuju da se Posjeta obnavlja, a premijera je zakazana za 1. novembar, na dan Crnogorskog narodnog pozorišta. Dramaturg Stefan Bošković na konferenciji za novinare pojasnio je da zaplet komada nastaje kada se stara dama vraća u rodni grad i nudi siromašnim građanima milijardu ako ispune jedan zahtjev koji se tiče sudbine njenog bivšeg ljubavnika. U autorskom timu, pored brojne glumačke ekipe predvođene prvacima crnogorskog glumišta Varijom Đukić i Mirkom Vlahovićem, su i Dušanka Belada, asistentkinja reditelja, Nikola Tormonov, scenograf i kostimograf i drugi. Reditelj Aleksandar Morfov, nekadašnji reditelj Bugarskog narodnog pozorišta, potpisuje i dizajn zvuka kao i izbor muzike. Bilo je to sve u drugom dnevniku Gradske radiotelevizije. Hvala na pažnji i laku noć.